Glavni grad Albanije od ranog jutra je praktično bio pod policijskom opsadom. Zasjedanje parlamenta pratili su opozicioni protesti, pa su poslanici vladajuće većine u zgradi Skupštine počeli da se okupljaju sad prije početka sesije da bi izbjegli susret sa demonstrantima. Parlament je obezbeđivalo na stotine policajaca, a svuda oko zgrade je bila postavljena bodljikava žica. Nezadovoljni građani optužuju vladu za korupciju i veze sa kriminalom. Vidite šta radi ova država. Došao sam sa porodicom ovdje sa sela da pokažem svoje nezadovoljstvo. Imam 4 djece i nemam baš nikakvu podršku od države. Djeca nam dolaze u Tiranu da studiraju, a završavaju tako što se drogiraju. Želim da pokažem da sam protiv ove države koja favorizuje trafikante i dilere drogom. Albanski mediji prenose da građanima nije bilo dozvoljeno da se slobodno kreću ulicama prijestolnice. Jake policijske snage blokirali su pješake i prolaznike između umjetničke galerije i Ministarstva unutrašnjih poslova, a svako ko je želio da prođe kroz zabranjenu zonu morao je policiji da pokaže ličnu kartu. Iako su okupljeni bacali baklje i palili gume, protest se završio mirno, prenosi Associated Press. Protesti širom Albanije traju već mjesecima. Sa iskazivanjem nezadovoljstva protiv aktualne vlasti prvo su krenuli studenti i učenici koji su izašli na ulice u više albanskih gradova buneći se protiv visokih školarina i loših uslova učenja i studiranja. Zatim su im se pridružili i ostali građani kao i opozicija. Svi imaju isti zahtjev, odlazak aktualnog premijera Edija Rame i vlasti koju on predstavlja. Rama je pozvao opoziciju na dijalog, ali je izjavio da se ne pregovara o demokratiji, parlamentarizmu i mandatu dobijenom od većine građana.